konkretni radovi na autoputu Beograd, Bijeljina, Sarajevo, na sekciji Kuzmin, Sremska Rača, najverovatnije od mosta preko Save, dakle, radovi počinju u drugoj polovini juna, negde oko Vidovdana, dakle, tada krećemo u izvođenje radova na autoputu Beograd, Bijeljina, Banja Luka i Beograd, Bijeljina, Sarajevo. Na programu posticanja investicija uradili smo isti model kao u RAS-u, komunikaciju uspostavljamo i radit ćemo na punoj podršci implementaciji u Republici Srpskoj takođe. Što se start-upova tiče, mi smo već uplatili 500.000 evra kao Srbija, još 500.000 evra treba da uplatimo i nadam se da ću uskoro moći da odem u Banja Luku i da razgovaramo sa malim privrednicima, sa onima koji počinju da rade svoj posao i da pokažemo i ukažemo na to koliko Srbija u tom poslu želi da pomogne.